vezani za veliki praznik. Pa je tako ovde drugi dan posvećen roditeljima Bogorodice, Joakimu i Ani, kao što je i po praznostvo Bogojavljenja posvećeno Svetome Jovanu Krstitelju. Tako je i ovde po praznostvu ili drugi dan praznika male gospodine posvećen Bogoroditeljima Joakimu i Ani, koji spominjemo na svakoj liturgiji. Zašto su ovi ljudi značajni? Šta iz njihovog života mi danas možemo da zaključimo? Čuli smo danas u apostolu kako praotac duhovni svih nas, evrejskog naroda, otac po krvi i otac po krvi mnogih semitskih naroda, kako je čekao dugo, kao što su Joakim i Ana čekali dugo, da se ispuni Božje obećanje, on i njegova žena Sara su čekali decenijama i decenijama da Sara rodi. Sara nikako nije rađala, pa su se nekako pokolebali u Božje obećanje, pa su učinili svojevrstan in vitro onoga doba, odnosno Avram je dobio dete sa Sarinom sluškinjom, koja ona zvanično postaje majka. To je bio neka vrsta pada, neka vrsta kolebanja u Božijem promislu. A eto, Joakim i Ana u takvom narodu jevrejskome, gde se bezdetnost smatrala velikim prokletstvom, velikim zlom, znakom Božije nemilosti. A oboje su bili roda svešteničkog iz plemena Levijevo. I kada Joakim trebao da služi, kada je došao njegov red da obslužuje svetinju gospodnju, nisu ga hteli pustiti i odgurnuli su ga da bude zadnji, zato što je bio bezdetan. Ali pogledajte kako ono što se ljudima čini kao prokletstvo, ono što se ljudima čini kao stid, sramota, bruka, velika reč u Crnoj Gori, bruka. Kako Gospod to zna da okrene na dobro. A i kada nama je njihov život pouka da treba da se uzdamo u Gospoda. Joakim i Ana nikada nisu odustali od blagoslova Božijeg. Onaj koji je bio bezdetan dugo godina, a želeo je decu, znaju i muž i žena kako je to teško, kako se brat suši, jer blagoslova nema. Ali sve ima svoje vreme i Gospod određuje rokove, pa i u rukama Gospoda je sve. I mi treba uvek, u kakvoj god se situaciji životnoj nalazili, da ne mislimo da nismo deo Božijega plana, da nismo deo Božije domostroja. Nekada ljudi za koje niko nikada ne bi rekao da će postati veliki u očima Božijim su postali. Za patrijarha Pavla nikoga nije znao, za skromnog episkopa Raškog Prizrenskog, dok čovjek nije napunio 70 i kusur godina, pa se onda proslavio. Za neke ljudi ceo svet sazna dan pre njihove smrti. Jer njihova tek kada napušte ovaj svet, vidi se značenje njihovog života. A nekad svet ne sazna ni za koga. Pa i evo, za Joakima i Anu, da su čudesno imali, da se čudesno Ana rodila posle toliko godina već u starosti svojoj, kao i nekoć Sara što je rodila Isaka. I to je bilo ono svakog čuda tri dana dosta. Pa nije bilo dosta ni kada su došli u svoje mesto, u Nazaret. Tako čudesno rođena žena koja kasnije i uvedena u Jerusalimski hram kao devojčica, opet je narodu svakog čuda tri dana dosta. Znači, ne možemo se uzdati u to da nešto što se nama čini da nas narod i osuđuje ili da je bruka, a pred Gospodom je drugačije. Opet, bitno nam je da nas Gospod voli. I ako je volja njegova, on će nas proslaviti. A ako nije, doživjet ćemo slavlje svi zajedno u Carstvu Nebeskom, jer svi mi koji verujemo u Boga imamo mesto u velikom trijumfu života nad smrću, u velikom trijumfu i ove vojujuće crkve, ali i one nebeske, crkve. Imamo mesto i dostojanstvo kod Gospoda. A dostojanstvo pred ljudima je promenljivo i varljivo. Nekada služi
kao potvrda našeg nekog zalaganja, kao neko priznanje, ali to je, što je rekao Solomon, sueta nad suetama, taština nad taštinama, sve je taština, jer i to ljudsko dostojanstvo je uvek kratkotrajno i to priznanje od ljudi, evo Jakim i Ana su se pred Gospodom, Gospodin je učinio veliku milost, ali da li su se oni pred svakda osuđujućim svetom, pred svakda osuđujućim narodom, išta bili bolji ili gori, svi su opet samo slegli ramenima, ali to ne znači da Joakim i Ana nisu najlepši i najveći plod istorije jevrejskog naroda, koji su prineli kroz njihovu bezdetnost, kroz njihovu muku, kroz njihov krst, kroz njihovu pravednost i bogopoštovanje, je jevrejski narod prineo saborno kroz sva pokolenja prestu Bogorodicu koja je postala Majka Božija. Tako da nikada ne znamo kako će Gospod upraviti životom našim. Naše je da verujemo, naše je da se držimo pravoga slavlja, Božijega pravoga pravoslavlja, pravilnoga bogopoštovanja i da čekamo i da radimo ono što je do nas, a da ne mislimo na to šta će i kako će svet da kaže, jer ako smo s Bogom, ko je protiv nas? I uvek da treba da budemo sigurni u to, da ćemo mesta u slavlju Božijem, da ćemo mesta i dostojanstva mi uvek imati i da nas Bog Gospod nikada neće odbaciti. Molitvama svetih Joakima i Ane, da vama Gospoda mira, ljubavi i trpljenja, mnogo dece i blagoslova, a u bezdetnosti da vam da smirenja i svakog drugog blagoslova Božijeg. Amin.